Tuzlanska hronika. Tuzlanska hronika. Vijesti iz muftijstva Tuzlanskog. Najave događaja. Razgovori. Predstavljanja. Tuzlanska hronika. Tuzlanska hronika. Srijedom od 15:30. Uređuje Amina Đulović. Dragi slušaoci, eselamu alejkum. Slušajte još jedno izdanje Tuzlanske hronike. Danas emitujemo snimak sa večeri Kur'ana koja je održana 31. decembra u džamiji Kralj Abdullah u Tuzli. Ovo je 11. večer Kur'ana koju organizuje Međus Islamske zajednice Tuzla, a koju je prisustvovalo preko 1000 vjernika. Učači su bili Dženis Efendija Mulić, Izudin Efendija Baturić, Ibrahim Efendija Bilčević, Nermin Efendija Bahtanović, Hafiz Ismail Kaja i Hafiz Dija Nasr al-Din. Impozantnom skupu obratili su se muftija Tuzlanski Vahid Efendija Fazlović, glavni Tuzlanski imam Hafiz Ahmed Efendija Huskanović i Hafiz Dija Nasr al-Din. Prigodan vaz održao je direktor uprave za pravne i administrativne poslove Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Ismail Efendija Smajlović. Odbor za dodjelu priznanja za doprinos izučavanju Kur'ana i kur'anskih nauka ove godine odlučio je da se ovogodišnje priznanje posthumno dodijeli Hafizima Abdullah Efendi Budimli i Aldin Abdul Munim Ebu Jasiru. U narednim minutama, dragi slušaoci, emitujemo snimak i prenosimo vam dio atmosfere sa 11. večeri Kur'ana održane u subotu 31. decembra u džamiji Kralj Abdullah u Tuzli. Na početku, u ime organizatora Međlisa Islamske zajednice Tuzla, obratit će nam se glavni imam Hafiz Ahmed Efendija Huskanović. Poštovana braćo, uvažene sestre, posebno mi je čast, zadovoljstvo vidjeti vas sve ovdje večeras u ovoj našoj prelijepoj džami i hoću da vam zahvalim za vaš dolazak, molim Allaha da vas nagradi za to. Nadam se ako Bog da, da Allah Đelešanuhu će večeras spustiti i da je spustio svoju milost na sve nas, braćo i sestre. Mi smo se večeras okupili i nije ni slučajno što smo se večeras ovdje okupili, jer doista molim Allaha da nas sačuva od svega onoga što ljudi čine na večerašnju noć, a čine se opasne stvari, goleme stvari, negativne stvari. Mi svojim, evo, više djelom nego li i riječima pokazujemo da u stvari kako bi trebalo i večerašnju kao i svake druge noći provesti lijepo družeći se u ibadetu. A na prvoj večeri Kur'ana 2006. godine, braću i sestre, kao muftija, tadašnji, a današnji naš uvaženi reis ulema, da ga Allah pomogne i nagradi, je, sjećam se, dobro kazao na kraju svog obraćanja u dovi, kaže, ako ovo bude hajirli i dobar nijet, ako boda, kaže, trajaće. I evo, ovo je 11. godina i traje, dakle, biva, možemo kazati, sa sve boljom i boljom vašom posjetom. To znači da ste vi prepoznali ovdje, da vam je lijepo i da dolazite i hvala vam, da vas Allah nagradi. Sljedeći učač je Dija Nasr al-Din. Hafiz Dija Nasiruddin je rođen 20. oktobra 1981. godine od oca Hafiza Abdul Munima i majke Nida Hanume u gradu Himsu, država Sirija. Osnovnu i srednju školu te studij arapskog jezika je završio u Amanu, država Jordan. Hifz je završio sa 16 godina pred svojim ocem Hafizom Ebu Jasirom, i to dok su živjeli u Tuzli. Idžazetnamu za hifz i poučavanje časnom Kur'anu je dobio 1999. godine od šejha Mahmuta Idriza, od koga je idžazetnamu dobio i njegov otac. Od tada pa sve do danas je imam
i hatib u nekoliko džamija u Amanu. 2004. godine je postavljen za predavača na Islamskom univerzitetu u Amanu na odsjeku za kirajete. Pored kirajeta izučavao je pred poznatim učiteljima i hanefijski fik. Hafiz Dija je vrstan učač ilahija i poznavalac mekama, koje je učio pred jednim od najvećih stručnjaka iz te oblasti, šejhom Muhammed Eminom Tirmizijem. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسويك فعدلك يا بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم إن الأبرار لفي نعيم إن
وَإِنَّ الْفُجَّارَ لَفِي جَحِيمٍ يَصْلَوْنَهَا يَوْمَ الدِّينِ يَصْلَوْنَهَا يَوْمَ الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما وما أدريك ما يوم الدين ثم ما أدريك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا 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 والأمر يومئذ لله والأمر يومئذ لله والأمر يومئذ لله آمنت بالله صدق الله العظيم اللهم صل على المصطفى نبي الرسالة وبحر الصفا اللهم صل على المصطفى نبي الرسالة وبحر الصفا سلام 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 على بئر زمزم نصبنا الخيام خيام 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 وتحت الخيام رجال القيام Odbor za dodjelu priznanja za doprinos izučavanju Kur'ana i kur'anskih nauka u sastavu muftija Tuzlanski Vahid Efendija Fazlović, pomoćnik muftije Tuzlanskog Sead Efendija Seljubac, glavni tuzlanski imam Hafiz Ahmed Efendija Huskanović i imam džamije Kralj Abdullah Hafiz Edin Efendija Peštelić, odlučio je da se ovogodišnje priznanje posthumno dodijeli Hafizu Abdullah Efendiji Budimliji i Hafizu Aldin Abdulmunim Ebu Jasiru. Hadži Hafiz Abdullah Efendija Budimlija
rođen je u Foči 20. novembra 1922. godine od oca Hasana i majke Zainebe, rođene Isanović, kao 14. i zadnje njihovo dijete. Završio je medresu 1939. godine. Jedno vrijeme je bio na dužnosti imama u Bijeljini te profesor u Behrambegovoj medresi u Tuzli. U toku Drugog svjetskog rata u Bijeljini je djelovala sekcija Mladi muslimani, čiji je cilj bio poboljšati vjerski i prosvjetni život muslimana, ukazati na strahote rata i zauzimati se na svakom mjestu da Bošnjaci ne učestvuju u nasilju, nepravdi i zločinu. Hafiz Budimlija bio je član odbora za zbrinjavanje muhađira. Bio je i član kulturno-prosvjetnih i humanitarnih društava kao što su Gajret, Uzdanica i Zora, te kasnije Merhamet i Preporod. Kao dokazani antifašista, patriota i borac za istinu, pravdu, jednakost i toleranciju, kao član udruženja El Hidaje, odnosno organizacije Mladi muslimani, poslije Drugog svjetskog rata je uhapšen, osuđen i upućen na robiju. Po izlasku iz zatvora na veliku insistiranje džematlija dozvoljeno mu je da bude imam dašnica džamije u Bijeljini. Poslije preseljenja na Ahiret, Hajdar Efendije Tešnjakovića dolazi na mjesto imama Atik džamije 1960. godine i na toj dužnosti ostaje sve do penzionisanja. Najljepše godine mladosti proveo je na robiji, a ostatak života proveo je pod prismotrom obavještajnih službi komunističkog režima. Hafiz Abdullah Efendija je čovjek koji je mnogo znao, pamtio, pisao i bilježio, ali zbog spleta životnih okolnosti nije mnogo objavljivao. Posjedovao je bogatu privatnu biblioteku od oko 2800 starih rukopisa, raznih knjiga i časopisa. Njegova pisana riječ činila je vjersku i kulturnu baštinu naroda kojem je pripadao. Pored prepisa Kur'ana, autor je 4 knjige: Hafizove latife, Bošnjaci u pričama, dosjetkama i šalama, Moja sjećanja, Čuvajte se zabranjenih djela, Hutbe i katalog kaligrafija arapskog pisma. Pisao je i objavljivao radove u Glasniku, Preporodu islamskoj misli, Zmaju od Bosne, Hikmetu, Safu i mnogim drugim glasilima. Pisao je u stihovima s puno topline i poštovanja tarihe prijateljima i kolegama iz krugova uleme, te tarih iznad ulaznih vrata za Atik džamiju u Bijeljini. Dobitnik je povelje za životno djelo Hasan Kaimija, priznanja udruženja Ilmije Bosne i Hercegovine i muslimanske podrinske brigade. Hafiz Budimlija je jedan od potpisnika rezolucije muslimana protiv zločina nad Srbima 1941. godine. Umro je 11. jula 2009. godine i ukopan u haremu džindijske džamije u Tuzli. Na osnovu zaključka Rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini 2010. godine, originalni primjerak rukom pisanog Kur'ana kojeg je napisao Hafiz Abdullah Efendija Budimlija čuva se u Gazi Husrev Begovoj biblioteci u Sarajevu, a kopija štampana u jednom primjerku u Behrambegovoj medresi u Tuzli. Hafiz Abdul Munim Nasruddin Ebu Jasir rođen je u gradu Laziki, država Sirija, 25. marta 1954. godine od oca Muhameda Bedra i majke Fatime. Njegov djed Muhammed Tahir bio je šejh Nakšibendijskog tarikata. Nakon završetka srednje škole upisuje se na studij arhitekture na kojem je diplomirao 1976. godine. Iste godine se oženio Nidahanumom s kojom će dobiti 10 djece. Također Hafiz Ebu Jasir je bio vrstan plivač i prvak Sirije u plivanju. Siriju je morao napustiti 1981. godine. Izbjegao je u Tursku, a onda se 1982. godine nastanio u Amanu, država Jordan. 1985. godine je od šeha Mahmuda Idrisa dobio idžazetnamu za Kur'an sa spojenim lancem prenosilaca do poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Od tada počinje sa podučavanjem hifzu časnog Kur'ana i pred njim uči veliki broj učenika. 1997. godine biva pozvan
od Svjetske organizacije za humanitarni rad da preuzme rukovođenje halkama Kur'ana u Bosni i prihvata se te dužnosti. Iako organizacija prestaje s radom nakon godinu i po dana, on samostalno nastavlja svoj rad na podučavanju časnom Kur'anu. Hafiz Ebu Jasir je u Međusu islamske zajednice Tuzla bio angažovan jedno vrijeme kao imam Vikeljske džamije, učio je hafizske mukabele, a najveći doprinos je dao podučavanju talentovanih polaznika Mekteba, učenju Kur'ana i hifzu Kur'ana. Na tragu tog njegovog rada 2012. godine osnovana je škola Kur'ana Međusa islamske zajednice Tuzla, koju je do sada pohađalo oko 150 polaznika. Iako je bio teško bolestan, zbog čega je dva puta duže boravio na liječenju u Jordanu, ostao je vezan za Bosnu i svoju misiju poučavanju Kur'anu. Na Ahiret je preselio 12. novembra 2010. godine. Dženaza mu je klanjana ispred džamije Kralj Abdullah, a ukopan je u mezarju džindijske džamije. Prošlog mjeseca je u džamiji Behrambegove medrese održano takmičenje u hifzu časnog Kur'ana i prva nagrada je nazvana po njegovom imenu. Financijski sponzor ovog takmičenja je bila njegova porodica. Ovogodišnja priznanja za doprinos izučavanju Kur'ana i kur'anskih nauka koja su dodijeljena hafizima Abdullah Efendi Budimliji i Al-Din Abdulmunim Ebu Jasiru uručena su Hanumi hafiza Budimlije i sinu hafiza Ebu Jasira. Bošnjaci su kroz svoju povijest dali značajna imena u oblastima kur'anskih nauka kao i veliki broj hafiza, čuvara ove časne knjige. Njihova riječ i mudrost su od velikog značaja za naš narod, a njihova djela trajni svjedoci naše civiliziranosti. Na današnjim generacijama je da te ljude ne prepuste zaboravu. Istaknuto je na 11. večeri Kur'ana u Tuzli. Šesti odlomak iz Kur'ana učit će nam Hafiz Ismail Kaja iz Turske. Hafiz Ismail Kaja je rođen u gradu Mersin, opština Tarsus u Turskoj. Osnovno obrazovanje i školu Hifza završava u Mersinu. U istom gradu završava i svoje srednje obrazovanje. Počinje da radi kao imam 2007. godine u Bursi. Fakultet islamskih nauka završava u Ankari 2011. godine. Od 2013. godine pa do sada radi kao imam u istambulskoj općini Fatih u džamiji Bičakçi Aladin Sofular. Hafiz Ismail 2015. godine učestvuje na svjetskom takmičenju učača Kur'ana organizovanom u Hrvatskoj, gdje i osvaja prvo mjesto. Trenutno pohađa master studije Fakulteta islamskih nauka na Istanbul univerzitetu. Prošle godine nas je počastio svojim učenjem na večeri Kur'ana u ovoj džamiji, pa se njegov mahsuz dolazak iz Istanbula i ove godine posebno raduje. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس
فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات
السماوات والأرض رب ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد بسم الله الرحمن الرحيم الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناءً
الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات. ذلكم الله ربكم فتبارك الله فتبارك الله رب العالمين. هو الحي هو الحي هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم على محمد يا رب صلِّ عليه وسلم. اللهم صلِّ على محمد يا رب صلِّ عليه وسلم. اللهم صلِّ على محمد يا رب صلِّ عليه وسلم. اللهم صل
صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم. Večeras je s nama direktor uprave za pravne i administrativne poslove Rijaseta islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Ismail Efendija Smajlović. Zamolit ćemo ga da održi vaz i nasihat. Braćo i sestre u vjeri, u ovim ozarenim licima ispred, kako su nas počastili u Čačku, Ane večeras je skup primjerene različitosti. Nije ovo ko nekada što pamtimo iz vremena kada nam je nasihate dijelio rahmetli Hafiz Budimlija, pa su uglavnom bili penzioneri i polaznici Mekteba. Večeras ovdje u džematu ima i mladosti, ima i starijih, ima i privrednika, ima i političara, ima nosilaca funkcija u vlast naših muderisa. Dakle, uistinu u svim strukturama našeg društva ima ašika za lijep program, za ugodan sadržaj. I kako Hafiz Dijab reče, Kur'an je riječ, božanski dar koji se u smislu znanja ne može iscrpiti. A ovo ljudsko je tako kako jeste, ali je običaj kod nas da se u programu i kaže vazu nasihat, da se uputi ta lijepa riječ, ta iskrena poruka iz duše u dušu. I zato se muslimani sastaju i zato se večeras uživalo u ovome ibadetu. Probaju ljudi biti kako je sve u stvorenom svijetu, da Boga veliča i da uživa u tome. I zato je neko na temelju ove činjenice i kazao da je Kur'an kap riječi, a more znanja. A da je ljudsko ovo što pričaju ljudi, pišu i govore, more riječi, a kap znanja. A neko je na temelju toga izveo, kaže, kada bi ljudi govorili ono što znaju, u dunjaluku bi bio kuća tišine. Danas živimo vrijeme, braćo i sestre, kada određeni smišljaju kako strahove sijati i kako ljudima upravljati. Zato večeras ašici ovdje koji su došli da uživaju u ovome programu pokazuju svoju kvalitetu i duhovne i fizičke zdravosti. Gdje i u kojem sadržaju bi mogli 3 sata imati na koljenima i ovako mirnu populaciju da sluša i uživa. Jer braćo i sestre u vjeri, onaj ko nije došao u ovaj program, a nije u istom ili u boljem ibadetu, je na gubitku. On ide putem koji ga može odvesti u propast. I zato, kada se osvrćemo na ovo što plemenita tradicija muslimana bilježi kroz izvore islama, Kur'an i sunnet, pa vidite sa kojim poštovanjem se musliman ummeta Muhammeda alejselam, a sjećali smo ga se u prošlom mjesecu Mevluda, tabirili sve one njegove poruke, činjenice iz života važne su nam za gradnju vlastitoga puta napretka, puta uspjeha, a donosimo salavat na sve poslanike. I kada hoćemo da se sjetimo Adem alejselam, znamo da je on život započeo u džennetu, i ako Bog da, mi ćemo se opet svi skupiti u džennet, radimo na tome. Radimo, činimo dobra djela i ovaj večeras skup je to. Adem alejselam kad se spustio na zemlju, braćo i sestre u vjeri, kuranski sadržaj nas upućuje da je učio dove. Dove pokajanja za onaj prestup koji je ljudski. Svaki čovjek je pun prestupa, omaški. I zato poruka iz Ademovog alejselam života jeste dova pokajanja i stalno treba biti na jeziku, stalno treba biti u praksi razboritih ljudi, a muslimani to jesu. Ako bi sad i drugu dimenziju, a zašto ne i to spomenuti,
Adem alejhiselam koji je spušten na zemlju i prema kazivanjima odvojen od svoje supruge Have, molio dragog Allaha da ih spoji. I prema određenom kazivanju, oni koji su na hadžu bili, vidjeli su Džebelu Rahme, da je tu klanjao određeni namaz i dovu učio gospodaru i kažu kada je preselamio taj jutarnji namaz, ugledao je svoju suprugu Havu, obasula ga je milost na tom mjestu, na tom brdu. I u tom toplini kad dove učimo u nikah dovama, bračnim, vjenčanjima, prizivamo tu ljubav koju je Adem alejhiselam osjećao prema svojoj supruzi Havi i ona prema njemu. Pa na temelju toga je nastao ljudski rod, treba da živi u ljubavi, u razumijevanju, u pobožnosti, u ibadetu, u tome, a ne u nasilju i strahovima. Smišljaju ljudi danas kako strahovima da upravljaju drugima. Koji ono, znate, ovcu čitavog života plaše vukom. Na kraju je čovjek pojede. Danas pišu i smišljaju djela kako moć košmara, moć nereda može uspostavljati red. Objava uzvišenog Allaha, plemenita praksa muslimana utemeljena na sunnetu Rasulullaha ukazuje da je islam mjera i vjera sredine, vjera snage koja jasno odvaja ono što je dobro i ono što nije. I zato kada kroz povijest ljudskog roda koje god od poslanika dotaknemo imamo snažnu poruku. Nuh alejhiselam koji je bio izuzetak, a danas kaže se ono, jeli, ne mogu kaj je mimo narod, valja s narodom. A Nuh alejhiselam pravio lađu spasa i svi su mu se, su kazali, rugali, neće sa njim na lađu spasa. Propali su. Trasa vjere je put spasa. I to je poruka iz Nuhovog alejhiselam vremena. Iz Ibrahimovog alejhiselam vremena. Dova, braćo. Dova u svakoj prilici, u svakoj situaciji za uspjeh. Pa sagradio Kabu na temeljima ranije označenim, pa kaže, ja rabi primio ovo dobro djelo od mene. Pa nije imao dugo poroda, rabi hebli mine salihin, gospodaru daj mi čestit porod. I brojne druge u Kur'anu jako označene dove Ibrahima alejhiselam korisne, braćo i sestre u vjeri, za ovo vrijeme, za ovu ukrcavanje na Nuhovu lađu, za ovo izbavljenje iz strahova koje siju i u ovoj generaciji oko razboritih i čestitih ljudi. Tako bi mogli kroz povijest ljudskog roda u svakom od poslanika naći nešto značajno. Ali, braćo i sestre u vjeri, mene je posebno večeras dotaklo ovo lijepo učenje naših hafiza i podsjetilo me na ono kazivanje o Davudu alejhiselam, kome je Zebur objavljen i kažu da ga je učio na 70 načina i sve je ljepši od ljepšeg bio. I kada bi zaučio tu objavu, tu riječ Božju, sve bi utihnulo u prirodi da sluša ljepotu učenja Kur'ana, učenja Zebura, učenja objave, učenja Allahove riječi. Zato nije čudo što večeras ova česta skupina, pa makar i dječice, bilo je jako mirno, lijepo, ugodno. Uživalo se u ibadetu učenja Kur'ana. Ali Davud alejhiselam je oličenje pravednog vladara. Bio je poslanik i vladar. I treba svako od nas da uči kako u ovom vremenu nepravde doći do pravde i morala. A svako treba dati svoj doprinos, pa i mi večeras su ovdje okupljeni. I naravno, svaki od poslanika, pa i evo Isa alejhiselam, ima svoju poruku, ima svoje značenje, njega najčešće povezuju sa ljubavlju. I muslimani i nemuslimani. I uistinu časni poslanik Isa alejhiselam je tokom svoje poslaničke misije naglašavao tu
dimenziju ljubavi, poštovanja čovjeka prema čovjeku. I kad je u jednoj prilici, kaže Isa alejhiselam, naišao pored nekih ljudi koji su se raspravljali oko toga gdje je njegovo pravo, a gdje ovoga drugoga, radilo se, što bi kazali, o milimetrima, ne sveđaju se ljudi oko kilometara, jer šeta nije u kilometrima, nego u onim, što bi kazali, cijepanju dlake na dvoje. Pa kaže Isa alejhiselam, šta je? Pa kaže, ne znamo je li ovdje, kaže, a on kaže da je ovdje, šta je? Pa kaže, kad bi ja proživio, a Isa alejhiselam je mogao proživjeti umrli, sve vlasnike ovoga koji su prije vas bili ovdje, kaže, daleko bi vaše pravo bilo nad ovim, o čemu se vi raspravljate i trošite prazne riječi. Braćo, sestre, draga mladosti, dunjaluk je prolazna kuća. Treba ga iskoristiti za bolje sutra. Svojim prisustvom večeras ovaj naš skup uveličao je i muftija tuzlanski, Vahid Efendija Fazlović. Zamolit ću ga da nam se obrati. Hvala Allahu Dželešanuhu što nam je večeras pomogao da mnoge svoje kanale duhovne, umne, u nama, u našim bićima pročistimo. Nadam se da smo to dobro, dobro osjetili. I ono što smo slušali, i ono što smo gledali, o čemu smo razmišljali, nakon svega toga smo bolji, jači, savršeni. Allahova knjiga Kur'an, Kur'an i Kerim, po svom imenu, Kur'an, kazuje i upućuje. Kur'an znači uči. Samo uči. Uči tu riječ plemenitu koja je došla od plemenitog, koja je govor plemenitog, koja vodi plemenitom, koja će te oplemeniti. Ali, braćo i sestre, Kur'an znači uči. Nemoj prestajati. Uči da bi slušali. Kada je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem započeo da uči, niko drugi u Meki i nadaleko nije ništa znao učiti. A onda su ga slušali i ljudi i džini, a on je učio. Uči da bi druge podučio, uči harfove da bi riječi učio, da bi ajete kuranske i sure kuranske učio. Braćo i sestre, Kur'an znači stalno uči. Nema zastajanja, nema prestajanja. I ova pouka večeras je u tome. I takav je naš din, takva je naša vjera. Klanjaj da bi stalno klanjao. Čini tavaf oko Kjabe da bi tavaf stalno činio poslije toga, da bi tvoja kibla bila uvijek ispred tebe živa. I to je to, braćo i sestre, što smo večeras osjetili, što smo večeras kao nadahnuće primili i što će nas, ako Bog da, držati u ovom našem duhovnom intenzitetu, snazi i pomoći nam da još bolje znamo drugima kazati savjeta da se on primi. I evo to činimo u ovoj noći, to treba činiti i u drugim noćima, ali noćas kada mnogi ljude pozivaju na drugačiji put, ovaj skup,
ovdje u džami i ne samo ovdje, hvala Allahu Dželešanuhu, pokazuje da ima nade, pokazuje da su robovi milostivog ovdje u ovoj zemlji, u ovom gradu, na pravom putu. I zato neka vam Allah Dželešanuhu u svakome od vas koji ste večeras došli i napunili ovu Allahovu kuću, a onda su meleki sišli u ovoj noći zato što smo mi takav skup kojeg oni posjećuju. Zahvaljujemo se muftiji tuzlanskom Vahid Efendiji Fazloviću na ovom izlaganju. Vrijedi naglasiti da će pomoćnik muftije tuzlanskog dr. Sead Efendija Seljubac na kraju večerašnjeg programa proučiti dovu. Salatullah, salamullah, salatullah, salamullah, salatullah, salamullah alayka ya Rasulallah, alayka ya Habiballah, عليك يا شفيع الله صلاة الله سلام الله صلاة الله سلام الله صلاة الله سلام الله عليك يا رسول الله عليك عليك يا شفيع الله صلاة الله سلام الله صلاة الله سلام الله صلاة الله سلام الله عليك يا رسول الله عليك حبيب الله عليك يا شفيع Dragi slušaoci, došli smo do kraja današnjeg izdanja Tuzlanske hronike. Emitovali smo snimak i sa vama podijelili dio atmosfere sa 11. večeri Kur'ana koja je u subotu 31. decembra prošle godine održana u džamiji Kralj Abdullah u Tuzli. Do našeg narednog druženja želimo vam svako dobro. Esselamu alaikum.